Bele pećerke, jedna je udata sa Jevrejna, druga sa Arapina, treća sa Kinesa. Šta se dešava kada četvrta muslimica predstavi verenika koji je poreklom iz Afrike? Da li će uspjeti da organizuju tradicionalno katoličko venčanje? Francuska hit komedija, šta smo Bogu zgrešili? Nasmijeće vas ove jeseni u bioskopima od 9. oktobra. Tata je nosilac pantalona i brko. Novi CD Bači muzike autora Radeta Radivovića u izdanju PGP RTS-a. Preko je istana moja. Dečje zabrzlame i ostale krefeke za mame, tate, bake i deke. U prodaju. Kids Fest slavi 10. rođendan i pravi ludu žurku u bioskopima. Hajde da zauzmemo najbolje mesta, hajde da se smejemo do daske, hajde da se družimo i maštamo, hajde da gledamo filmove. 10. Kids Fest u bioskopima širom Srbije od 13. do 19. oktobra. www.kids-fest.com. Jedinstven akrobatski šou sa konjima. Po prvi put u Srbiji. 20 konja iz najelitnijih svetskih škola jahanja u neverovatnim akrobacijama i razigranim dresurama. Predstava puna magije koju je videlo preko milion ljudi. Zabava za celu porodicu. Royal Horse Gala i spektakularna predstava Pegas 25. i 26. oktobra u Combank Areni. Prodaja ulaznica, biletarnica Combank Arene, bilet centar i prodajno mesta Eventima. Online prodaja combankarena.rs. Šou za sve male i velike ljubitelje konja. Očni davac je profesional. Beograd, Zemun, Tršinska 21. Telefon 011-375-2283. Penzioneri, čekom do aparata na više rata. Prizma Kragujevac. 034-330-200. Eko. Sati i 14 minuta, ovo je sedmica. Jednogodišnje iz Brisela u Beograd stiže i svečano biva uručena aktornom premijeru podebela knjiga izvešta Evropske komisije o napretku Srbije ka punopravnom članstvu u Uniji. Ta praksa se nastavlja podjednako kao i različito čitanje izveštaja, zavisno od toga da li ga tumače predstavnici vlasti ili opozicije. U sedmici su danas zastupnici oba mišljenja. Poslanik vladajuće Srpske napredne stranke u parlamentu Dragan Šormaz i šef poslaničke grupe Demokratske stranke Borislav Stefanović. Ne baš sa pretenzijom da arbitrira, ali da uoči i prepozna primjedbe i pohvale, u studiju je i novinar, urednik sajta 2 u 1, Stojan Drčalić. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Hvala što ste došli. Hvala na pozivu. Gospodine Šormaz, prva reakcija predsjednika vlade bila je Srbija je dobila najbolje ocjene u regionu. Moram da primijetim da tu ocjenu revitalizuje činjenica da konkurencija i nije bila oštra. Bosna i Hercegovina je u dosta haotičnom stanju, Makedonija ima velikih unutrašnjih problema, izveštaj je obuhvatio i Crnu Goru, Albaniju, pa i Kosovo. Je li dovoljno u tom okruženju biti najbolji pa vjerovati da ubrzanim korakom idemo ka zadatom cilju? Pa to je činjenica da jeste najbolji. Sad zašto mi nismo u poziciji u kojoj je Hrvatska i Slovenija, to je već neka stvar